Da je Zlatibor nezaobilazna destinacija na turističkoj karti Srbije, dokazuje i nedavno objavljena reportaža CNN Travel portala u kome se Zlatibor našao na listi destinacija koje se u Srbiji moraju posetiti. U reportaži je posebna pažnja posvećena Stopića pećini, muzeju u Sirogojnu i gastronomiji ovog kraja, a kao glavna karakteristika izdvojena je činjenica da je Zlatibor destinacija koja tokom cele godine gostima pruža idealne uslove za boravak. Još jedna svetski poznata televizija promovisaće Zlatibor. Ekipa televizije iz Velike Britanije boravi na Zlatiboru, gde će tokom trodnevnog boravka snimati reportaže koje će se prikazivati na kanalima Sky televizije širom Evrope i sveta. Tročana ekipa za vreme boravka na Zlatiboru obilazi turističke atrakcije, Stopića pećinu, muzej Staro selo u Sirogojnu, centar Zlatibora. Posebna pažnja biće posvećena gastronomskim specijalitetima, a članovi ekipe izrazili su želju da snime izlazak i zalazak sunca na Torniku, najvišem vrhu Zlatibora, kako bi gledaocima širom sveta na najbolji mogući način dočarali raznovrsnost turističke ponude Zlatibora. Gosti iz Britanije oprobali su se u spretnosti u Avantura parku, napravili uzbudljive kadrove vožnjom kvadova, a posebno su bili fascinirani mirisima i ukusima tradicionalnih proizvoda tokom snimanja Zlatiborske pijace. Dolazak ekipe britanske televizije realizuje se u saradnji sa Turističkom organizacijom Srbije. Reportaže o Srbiji, među kojima Zlatibor zauzima posebno mesto, premijerno će biti prikazane na kanalima Sky televizije tokom jula, a bit će reprizirane tokom naredne 3 godine.